Dobro večer, gledate Vijesti u 6, u naslovima dana izdvajamo. Izgradnja zajedničkog graničnog prelaza Sitnica-Zupci između Crne Gore i Bosne i Hercegovine trebalo bi da počne naredne godine. Završna konferencija IPA 2 programa održana u Podgorici. Iz kapitalnog budžeta opštine Herceg Novi, koji je za narednu godinu projektovan na iznos od 11 335 000 eura, bit će finansirani brojni infrastrukturni projekti. Košarkašice Primorja na turniru u Sloveniji. Sjutra u južnim predelima promjenjivo oblačno na Primorju uz više sunčanih perioda. Izgradnja zajedničkog graničnog prelaza Sitnica-Zupci između Crne Gore i Bosne i Hercegovine trebalo bi da počne naredne godine. Sporazum između Crne Gore i Bosne i Hercegovine o integrisanim graničnim prelazima verifikovan je u februaru 2020. godine, a zbog dužeg zastoja inicijativu da se realizacija projekta ubrza pokrenuli su gradonačelnik Trebinja Mirko Ćurić i predsjednik opštine Herceg Novi Stevan Katić. Ogromne gužve i zastoji na graničnim prelazima između Trebinja i Herceg Novog trebalo bi da se riješe izgradnjom integrisanog prelaza Sitnica-Zupci. Završen je tender koji je Uprava za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine raspisala početkom augusta. Kako je u emisiji U četiri oka na radioteleviziji Herceg Novi rekao gradonačelnik Trebinja Mirko Ćurić, izabran je izvođač koji će početkom 2024. godine početi sa radovima. Činjenica je da je to veliko i za Trebinje i za Herceg Novi, a i za sve one ljude koji se kreću na toj dionici puta. Tako da ja se nadam da će to da bude na ponos svih nas i da će da bude u funkciji. Ovo namjerno govorim iz razloga što imamo integrisan prelaz prema Bileća, jeste Nikšić Gore, taj dio, međutim ne funkcioniše kako bi trebalo. Znači, taj neki razmak koji je napravljen tako da bukvalno vozilo koje ne završi oba prelaza, sljedeće ne može da dođe na red. Znači, to je apsurd. Znači, da se to je propust koji se desio i sve smo to sad trenutno na neki način mi uočili i ne želimo da se to desi ovdje. Ćurić kaže da je krajnji cilj da se vozila kontrolišu samo na ulaz u državu kako bi protok saobraćaja znatno se ubrzao. Konkretno, recimo, kada idete iz Trebinja prema Herceg Novom, da vas samo Herceg Novi, crnogorska strana, ona je kontroliše, jer vjerujemo jedni drugima, jel tako? Mislim, sistem je sistem, funkcioniše. A isto tako iz pravca Herceg Novog, kada idete prema Trebinju, da vas samo u Trebinju kontrolišu. Znači, to je neki sistem koji postoji. E sad, trebali za to malo više vremena, ne trebali, ali to je naš konačni cilj da bi se naročito u sezoni to značajno ubrzalo. Sve ostalo, zvao se on integrisani ili ne znam nija kako, ako ne ubrza kretanje, ništa nismo uradili. Prema sporazumu koji je potpisan između Crne Gore i Bosne i Hercegovine, dvije države imaće četiri zajednička prelaza. Policijski odsjek za kriminal i korupciju i tužilaštvo pozvali su direktora Monstata Miroslava Pejovića da sutra do 12 časova dostavi originale popisnica za slučajeve gdje se osnovana sumnja da je prekršen zakon. To je saopštio Pejović na sjednici odbora za praćenje primjene sporazuma o uslovima za održavanje popisa. Kako je danas potvrđeno iz Monstata, popisna komisija Podgorice utvrdila je na sjednici utorak da je čak kod 16 popisivača otkriveno nezakonito postupanje i upotreba takozvane piši-briši olovke, zbog čega je odlučeno da svi oni i instruktori budu isključeni iz popisne kampanje. Iz popisne komisije opštine Herceg Novi obavještavaju građanke i građane da im se mogu obratiti ukoliko ih popisivači nisu obišli i prikupili podatke. Potrebno je pozvati na broj telefona 031 321 378 svakog radnog dana od 8 do 20 časova. Završna konferencija Zajedno oblikujemo budućnost, osvrt na postignuća Interreg IPA 2 programa prekogranične saradnje Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Crne Gore, koji je realizovan od 2017. do 2020. godine, održana je u Podgorici. Konferenciji su prisustvovali predstavnici opštine Herceg Novi. Rezultati saradnje institucija i organizacija Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Crne Gore u okviru IPA 2 programa predstavljeni su na konferenciji Zajedno oblikujemo budućnost.
Mi kao opština Herceg Novi u okviru ovoga poziva smo uspješno sproveli dva projekta. Znači, u pitanju su projekat Wood Key, o kojem sam ja govorio na panel diskusije o energetskoj tranziciji i reakcijama u kriznim situacijama. Također smo uspješno sproveli projekat Flood and Fire kao dio projektnih timova ova dva projekta. Govorio sam o našim iskustvima prevashodno u projektu Wood Key, šta je značila ta priča o energetskoj tranziciji, o potrebi da više koristimo obnovljive izvore energije i šta smo mi sve nabavili kroz projekat Wood Key za potrebe našeg sportskog centra u Igalu, kao i razne aktivnosti koje su bile sprovedene u okviru projekta. Otović je podsjetio da je opština Herceg Novi i u okviru prvog prekograničnog poziva realizovala više projekata. Projekat Fortis Reinvented, dok je naša agencija za izgradnju i razvoj uspješno sprovela projekte Ciro 2 i Adriatic Canyoning, kroz koji smo i dobili avanturistički park na Vrbanju, tako da možemo slobodno reći da smo jedna od najuspješnijih opština na području Crne Gore. Korisnici projekata podijelili su svoja iskustva u pripremi i implementaciji projekata kroz 4 panel diskusije. Izuzetno je važno napomenuti jednu stvar što razlikuje ovaj poziv u odnosu na sve prethodne, da se on baš odvija u periodu korone. Mnoge aktivnosti zbog toga su bile prekinute na određeni vremenski rok, mnoge aktivnosti se morale modifikovati u hodu kako bi projekti uspješno bili izvedeni do kraja, ali važno je da smo mi ne samo nabavili nešto kroz projekt, nego smo se dodatno uvezali sa regionalnim činiocima u različitim oblastima, što smo jačali naša partnerstva, stekli neka nova znanja i obučili još neke ljude da se bave projektima. Kako istaknuto, završna konferencija je kruna veoma uspješne saradnje tri zemlje, zahvaljujući kojoj je realizovano 59 projekata za koje je iz evropskih fondova izdvojeno oko 57,2 miliona eura. Saradnja između tri zemlje nastavljena je kroz novi Interreg 6A IPA program, koji korisnicima stavlja na raspolaganje više od 117 miliona eura za projekte koji imaju za cilj posticanje pametnog, zelenog i inkluzivnog razvoja prekograničnih regiona. Iz kapitalnog budžeta opštine Herceg Novi, koji je za narednu godinu projektovan na iznos od 11 335 000 eura, bit će finansirani brojni infrastrukturni projekti, najavio je sekretar za prostorno planiranje i izgradnju Vladislav Elaš. Izgradnja, sanacija i rekonstrukcija vodovodne i kanalizacione mreže, putne i pješačke infrastrukture, sportskih terena i domova kulture neki su od projekata koji će se finansirati iz kapitalnog budžeta opštine Herceg Novi. Riječ je o projektima započetih u ovoj, kao i onim čija je realizacija planirana za početak naredne godine. Igalo bare imamo kanalizacionu infrastrukturu, mesna zajednica također podi započeti radovi na kanalizacionoj infrastrukturi 100.000, ovi prvi su bili 270.000, Kumbor Olimpija kanalizacija 60.000, zatim imamo atmosfersku fekalu stepenište Sima Matovolje Hercegovačka 60.000, kanalizacioni korektor Čela 170.000. Planirana je i realizacija brojnih projekata izgradnje i sanacije putne infrastrukture. Saobraćajnica na Toploj B4T5 koja se predviđa iznad ovog volija 250.000, zatim milion imamo eura opredeljeni za sanaciju lokalnih puteva gdje su pobrojane ovdje ulice sve gdje se predviđa investiranje u narednoj godini, znači od ovih nekih tu gradskih centralnih na rivijeri, gore u zaleđu, također su opredeljena sredstva za puteve i za, ne samo za puteve, već i za staze. Značajna su sredstva, kaže Velaš, opredjeljena i za pješačku komunikaciju. Pasarela za Velelinka za vršetak 163.000, predvidjeli smo i novu pasarelu na Toploj, tu odluku smo doneli kao objekat od opšteg interesa i za narednu godinu predvidjeno je 100.000 eura za tu pasarelu, to je na lokacija na magistrali kod Štila, kod onih stopelskih stepeništa, tako sredstva 200.000 samo za rekonstrukciju i izgradnju novih trotoara, rekonstrukcija stepeništa u zoni starog grada, Daša Pavičić također, Luka Matković, Marko Vojnović, Mihajlo Mustur. Oko 300.000 eura biće izdvojeno za rekonstrukciju postojećih i izgradnje novih sportskih terena. Predviđeni su također rekonstrukcija terena ovdje na Toploj, iznad Iva Andrića kuće, zatim Ilim park, zatim sportski objekat u Đenovićima, zatim opredeljena su sredstva i za rekonstrukciju i sanaciju sportskog centra Igalo, odnosno
Na toj lokaciji su takođe predviđene izgradnje nekih novih sportskih terena. Iz kapitalnog budžeta opštine bit će finansirane obnove fasada sa 100.000 eura, izgradnje parking garaže u Meljinama sa 950.000, od čega će u narednoj godini biti uloženo oko 250.000 eura, rekonstrukcija Doma kulture na Luštici i rekonstrukcija omladinskog centra u Starom gradu. Za parlamentarne, pokrajinske i lokalne izbore koji se u Srbiji održavaju u nedelju, prijavljeno je 430 birača u Generalnom konzulatu Srbije u Herceg-Novom. Prema riječima konzula Mića Rogovića, srpski građani biračko pravo mogu da ostvare na 4 biračka mjesta u Crnoj Gori, i to samo lično uz važeća dokumenta Republike Srbije. Biračko pravo na izborima koji se održavaju 17. decembra u Srbiji mogu da ostvare srpski državljani sa boravkom u Crnoj Gori koji su se do 25. novembra prijavili za glasanje u Generalnom konzulatu Republike Srbije u Herceg-Novom. Moram da istaknem ovom prilikom da je u Generalnom konzulatu bila izuzetno velika zainteresovanost, odnosno na prethodni izborni ciklus koji je bio u aprilu 2022. godine. Ovoga puta je preko 430 prijavljenih glasača državljana Republike Srbije koji imaju biračko pravo da glasaju u Generalnom konzulatu Republike Srbije u Herceg-Novom. Konzul Rogović apeluje na birače iz Herceg-Novog da svoje biračko pravo iskoriste ukoliko je to moguće u prijepodnevnim časovima. Zato što negde posle 15 časova zbog Bokeškog maratona i velikog broja učesnika državljana Republike Srbije na tom polumaratonu najavljeno je njihovo izlazak na biralište u Generalnom konzulatu Republike Srbije u Herceg-Novom i da bi izbegli gužve, apelujem pogotovo na državljane Republike Srbije koje žive u Herceg-Novom, a ima ih značajan broj da u periodu od 7 do 15 časova najkasnije ostvare svoje biračko pravo, da bi izbegli gužve i čekanje u redovima. U Crnoj Gori može se glasati na 4 biračka mjesta i to samo lično uz važeću ličnu kartu ili pasoš Republike Srbije. Pored Generalnog konzulata i ambasade Republike Srbije, glasanje će biti na biračko mjesto u Sutomoru i u Beranama. To su 4 biračka mjesta u Crnoj Gori. Ovo je već odavno praksa da od 2006. godine da državljani Republike Srbije koji žive u regionu i u dijaspori mogu da u diplomatsko-konzularnim predstavništvima ili drugim institucijama ostvare svoje biračko pravo. U nedelju građani Srbije biraju poslanike Narodne skupštine. Istovremeno se održavaju pokrajinski i lokalni izbori u 65 gradova i opština, uključujući i glavni grad Beograd. Javna predškolska ustanova Naša radost raspisala je tender za izbor izvođača za renoviranje toaleta vaspitne jedinice Igalo i ponovila tender za adaptaciju krova i toaleta vaspitne jedinice Bijela. Tender za rekonstrukciju krova i toaleta vrtića u Bijeloj ponovljen je zbog problema vezanih za dokumentaciju. Imali smo jednog ponuđača, međutim ponuda je stigla kasno, tako da smo morali da ponovimo cijeli tender. Ista je procenjena vrijednost, znači 86.700 bez PDV-a, sa PDV-om to izađe do 105.000, znači za sanaciju krova i kupatilo u vaspitnoj jedinici Bijela. Za kraj ove školske godine odlučili smo zaista da promijenimo i namještaj vaspitnoj jedinici Bijela, onda će to zaista biti jedna zaokružena cjelina, tako da će dobiti i novi unutrašnji mobilijar i mnogo smo sretni zbog toga. Prvi put je raspisan tender za renoviranje toaleta u vaspitnoj jedinici u Igalu. Kada govorimo o vaspitnoj jedinici Igalo, to je dakle donacija domaće trgovine u iznosu od 17.000, znači bez PDV-a izađe taj iznos oko 17.500. Očekujemo da će se neko javiti na taj tender. Ovo je prvi put da raspisujemo za vaspitnu jedinicu Igalo, tako da se nadamo da će to sve biti u redu. Što se tiče otvaranja ponuda, to će se desiti 22.12. tamo otprilike oko 9 časova, tako da se nadamo da će se evo sugrađani koji su zainteresovani da nam pomognu malo da se jave na ovaj tender i da uradimo nešto dobro za naše mališane. Rok za predaju ponuda na oba javna poziva ističe 22. decembra kada će biti organizovano njihovo otvaranje. Herceg-novska likovna scena koja ove godine obilježava jubilej 25 godina biće otvorena sutra večer u Gradskoj galeriji Josip Bepo Benković.
Ove godine u postavci Hercegnovske likovne scene bit će radovi 36 novskih umjetnika, među kojima su ravnopravni učesnici, renomirani umjetnici i autodidakti. Stari učesnici, ali i neka nova imena registrovana u naivnoj umjetnosti, kao i mladi ljudi na početku svog kreativnog puta. Kao i svake godine, i ova 25. scena predstavlja zanimljivu likovnu celinu, vrednu da se vidi. Nekom od posmatrača više će ležati dela samoukih, dok će neki naći favorite među školovanim umjetnicima. Za razliku od prošlogodišnje, na ovogodišnjem izdanju likovne scene više je radova u skulpturi, što je čini vizuelno zanimljivo. Raznoliko je, možete naći, za svaki ukus možete se naći nešto što je privlačno. Tu su umjetnici koji imaju svoj vrlo prepoznatljiv umjetnički izraz, koji, ovako da kažem, u susretu se već prepoznaje i drag je pojedinim posetiocima. Premda je Gradska galerija organizator tradicionalne likovne smotre, prema riječima Žitnik, umjetnici su oni koji stvaraju izložbu, pa tako i jubilarno izdanje likovne smotre. Umjetnici je kreiraju, umjetnici osmišljavaju, umjetnici govore o sceni, pokazuju šta je scena danas i tako, i šta Novljani danas radi, stvaraju, ko je aktivan. Hercegnovska likovna scena bit će otvorena u petak 14. decembra od 19 časova u Gradskoj galeriji. Košarkašice Primorja iz Herceg Novog otputovale su za Sloveniju, gdje će tokom vikenda odigrati turnir za pionirke. Ženski košarkaški klub Primorje putuje za Novo mjesto u Sloveniji, gdje košarkaški klub Krka tradicionalno organizuje turnir za mlađe kategorije. Ekipa ženskog košarkaškog kluba Primorje u Sloveniju putuje sa pionirskim sastavom. Na turniru u Sloveniji djevojčice iz Herceg Novog će odigrati dvije utakmice, a trener ekipe Dragan Prga očekuje dobar rezultat. Slovenija je tradicionalni božićni turnir, ovaj put ćemo ići sa ekipom pionirki, svaki put to mijenjamo, neki put su kadetkinje, juniorke, pionirke, to je turnir za mlađe kategorije na kojoj smo mi tradicionalni učesnik. Tamo očekujemo jednu prvo dobro druženje, gostoprimstvo, upoznavanje te djece sa drugim ekipama. Vjerovatno na tom turniru Krka domaćin, kao što ja imam neke informacije, bit će Zadar, bit će jedna austrijska ekipa, tako da očekujem da pružimo jedan dobar otpor, tamo se igra jedan sistem koji nije uobičajan za naše, to oni zovu pasarela, igra se jedna petorka, pet minuta, druga pet minuta, tako prvo vrijeme se mijenja, tek poslije toga, tako da malo se prilagodimo na taj njihov sistem, ako to uspijemo, onda ćemo biti dobri, mislim da onda imamo šansu da na turniru uzmemo medalju. Pored košarkašica Primorja, u kategoriji do 14 godina učestvuju još ekipe Stara iz Vojnice, Zadra i domaćina Krke. U polufinalu u subotu od 11:45 sastaju se Primorje i Zadar. Košarkaški trener Novljanin Miloš Pavićević otpušten iz Ural Maša nakon pobjede u VTB Ligi Rusije. Kao razlog iz uprave kluba navodi se da vizija crnogorskog trenera o razvoju kluba razlikuje od mišljenja uprave Ural Maša, uprkos pobjedi u posljednjem kolu protiv Avtodora 98-78. Ural Maš u borbi za play-off ušao je sa polovičnim skorom, od 8 pobjeda i 8 poraza. Miloš i Ural Maš preuzeo u martu, prije toga radio u Avtodoru, Rodnikiju, Samari i Spartak Primorju. Zoran Maslovar nije više trener Primorca, saopšteno iz Kotorskog kluba. Kako se navodi, Maslovar je podnio ostavku iz ličnih razloga, ali će ostati u klubu kao koordinator mlađih kategorija. Ostavka je uslijedila nakon poraza u finalu Kupa Crne Gore od Jadrana, kao i od poraza od Ortiđe na svom bazenu u Kotoru i ispadanje iz Eurokupa. Sutra u južnim predjelima promjenjivo oblačno na Primorju uz više sunčanih perioda, a u kontinentalnim predjelima uz više oblaka. Vjetar sjeverni i sjeveroistočni umjeren do jak, u drugom dijelu dana i tokom noći olujne jačine. Jutarnja temperatura vazduha od minus 2 do 12, najviša dnevna od minus 1 do 16 stepeni. Pogledajmo kako nas vrijeme očekuje narednih 5 dana.
Pogledajmo još jednom vijesti dana. Izgradnja zajedničkog graničnog prelaza Sitnica-Zupci između Crne Gore i Bosne i Hercegovine trebalo bi da počne naredne godine. Završna konferencija IPA 2 programa održana u Podgorici. Iz kapitalnog budžeta opštine Herceg Novi, koji je za narednu godinu projektovan na iznos od 11 335 000 eura, bit će finansirani brojni infrastrukturni projekti. Košarkašice Primorja na turniru u Sloveniji. Sutra u južnim predjelima promjenjivo oblačno na Primorju uz više sunčanih perioda. Uvaženi gledalci, toliko u vijestima u 6. O 20 sati možete pogledati emisiju TV Učionica koju uređuje koleginica Drinka Krivokapić. Želimo vam prijatno večer.